I ovdje imamo još jedno pitanje kojim ćemo završiti. A to je, salam alaikum, poštovani profesor, ovo su pitanja koja je poslaniku, salam alaikum, o žena bila draža, Hatidža ili Ajša. Da li se hidžab broji kao hidžab ako žena obuče usku odjeću kao hlače, vrat, da li je hidžab valjan ili je ona žena kao nepokrivena. Znači ovdje imamo ovaj pitanje koja je žena draža poslaniku Sosreme, Ajša ili Hatidža. Ovo pitanje, o njemu su raspravili islamski učenjaci, govorili su o ovome pitanju i imam Ibn Džauzi, rahimahullahu ta'ala, jedne prilike bio u Bagdadu. Pa su mu došla dvojica, Sunija i Šija. Došli mu da pitaju, kaže, ko je bolji? Ko je bolji? Ajša? Ili pitali su da li je bolji Alija ili je bolji Ebu Bekr? Je tako? Jer šije, oni daju prednost Aliji nad Ebu Bekrom i Omarom i Osmanom. U prvo vrijeme su davali nad Osmanom, pa su onda prešli daju nad Ebu Bekrom i Omarom. Ali ih ne vrijeđaju. To su šije. A Rafidije su one koji vrijeđaju i koji tekfire i tako. Pa je Ibn Džauzi rekao, kaže men kanet ibnetuhu tahtehu fehu afdal. Odgovorio je odgovorom Ibn Džauzi rahimehullah ta'ala jednim čudnim odgovorom. Kaže, za kim je njegova kćerka, on je bolji. Pa su oba dvojica izišli sretni i zadovoljni i jedan i drugi smatra da je odgovor bio u njegovu korist. Znači da je odgovor bio u njegovu korist. Za kim je njegova kćerka, on je bolji. Za kim je njegova, jel tako, za kim je njegova kćerka, on je bolji. Kćerka poslanika je za Alijom, znači bolji je Alija. A kćerka Ebu Bekra je za poslanikom sa Osanem, pa znači da je Ebu Bekr bolji. Pa je odgovor bio jednom i drugom, jer ponekad se čovjek nađe u takvoj situaciji, a to je bilo u Bagdadu, uvijek omjer šija i sunija je uvijek tu negdje bio tako i zato je tu, jel tako, uvijek je bilo tih, jel tako, na tim relacijama, jel tako, bilo problema. Pa je odgovorio, znači, ovim odgovorom, tako da je svaki od njih dvojice izišao smatrajući, jel tako, da su, da je u stvari, da je on dobio odgovor, jel, u njegovu korist. Da li je bolja Ajša ili je bolja Hatidža, o tome je teško govoriti. Teško je govoriti i neispravno je kazati bolja je jedna ili bolja je druga. Da jednostavno kažemo ova je bolja ili ova je bolja. Ako gledamo na početak objave i ako gledamo na to vrijeme kada je poslaniku sasvim jako bila značila, znači, pomoć svake vrste, broj muslimana koji će stati uz poslanika sasvim, koji će ga pomoći svojim imetkom, među Kurejšijama i slično tome, nema sumnje da je Hatidža u tom pogledu bolja. Jer Ajša tad nije bila nikako ni rođena. Znači, to je bez sumnje ikakve, znači da je u tom pogledu Hatidža bolja. U vremenu kada je stala uz poslanika, kada ga je pomogla svojim imetkom, Međutim, ako gledamo pitanje znanja, nakon toga život Ajše, šta je prenijela od poslanika, koliko je prenijela, nakon toga poučavala ljude, tabiine i sahabike i jeli, generacije koje došle nakon toga služila se znanjem Ajše radijallahu ta'ala anha, kao kaže Imam Zehebi, da nikada nije bila učenija žena u ummetu Muhammeda sa osanem, a možda čak ni u historiji od Ajše radijallahu ta'ala anha, onda nema sumnje da Ajša u tom pogledu bolja. Da Ajša bolja u tom pogledu. Jer je prenijela od fika jako mnogo. Prenijela je četvrtinu fika. Hadisi četvrtine fika su Ajšini, radijallahu ta'ala. Tako da je mnogo hadisa prenijela iz života poslanika, sa ozi intime života i tako. Znači, ono što nisu prenijele druge njegove žene i druge sahabike, jeli, općenito vezano za fika i slično tome. To prvo vrijeme, kada je poslaniku bila potrebna posebna pomoć, nema sumnje da je tu Hatidža, znači, više koristila poslaniku. A ako govorimo koja je draža od njih dvije poslaniku, pa pustimo Allahovog poslanika sada da to kaže. Kako došlo od Isu Amr ibn Lasa kod Buhari, kod muslima, kaže pitanje, kaže Allahov poslanik, kaže Eju nas je habbu ilaik. Koja ti je, ko ti je najdraži, kaže od ljudi. Kaže Ajša. Pa sam, kaže, rekao, a od muškaraca, kaže njen otac. A je poslanik to rekao svojim jezikom kod Buhari kod muslima, da mu je najdraža Ajša.
Ali znači vrijednost ostaje tako i jednoj i drugoj i ta vrijednost znači ovaj vrijedi za sve žene poslanika, međutim nisu se na istom stepenu. Neke su prenijele više, neke su prenijele manje. Uzvišeni Allah htio da Aisha koristi ovome ummetu po pitanju nauke, po pitanju znanja, kako nisu koristile možda sve druge poslanikove, sa osam žene, jeli, zajedno.